Ja jedan pokušaj sa centra Raula Albiola, ali lopta je prošla pored gola, nevjerovatno. Sjajna lopta. Odskače ispred. Oh. Kako su Bosanci imali sećanje. 6-0 vodi Španija proti Bosne. Prvi set je upravo završen. Prvi set je upravo završen, 6-0 je pobjedila Španija Bosnu. Što bi rekao onaj, puši ona iz aviona za Bosance i Hercegovce, puši ona iz aviona, evo prvog dodirka, Fernando Torres. Odavde da ugodi Savo Matić. Sada Capdevila, a tamo ga čeka Vilja. Bomba, nema šta, nemoćan Jasmir Begović bio, boga mi, nije mogo ništa. Evo idemo vidjeti, mjesta za Torresa, Iniesta, to je taj čarobnjak Iniesta, šta je sve uradio od Iniesta od Torresa, nije bilo teško da ovdje da sprovede loptu mrežu. Majstori Torres, nata su lakce Torresa i onda neka tudna situacija, ukazano Silva u opelu, se ušao u gol, opodavio i to ukrenuo i dao Silva i dao gol, evo to gol Bosanaca. Evo, naravno gol za ni da gol nismo vidjeli, ne znam zašto, da li kamera nije po... Uda jesma, evo da Torres odavlja, kako je fino, tako sad opravo nešto. Puni se Bosna, evo ide još jedan. David Vilja dao gol. Uda ne neće gol na utakci, David Vilja. Brutalno. Hoćemo li spod nema još jedan krug da vidimo, ma nema potrebe. Ajde radimo prvi gol. Opa, Torres, puni se Bosna. Visoki 6-0.